Predsednica Skupštine opštine Šamac istakla je kao značajnu tačku predloženog dnevnog reda, a ona se tiče predškolskih ustanova na području ove opštine. Naime, u Obudovcu u februaru mjesecu ove godine započeta izgradnja vrtića, te da će on biti organizaciona jedinica u sklopu postojećeg iz Šamca, pošto su kapaciteti tih ustanova popunjene, a dosta djece se nalazi na listi čekanja. Ovaj projekat koji je opština Šamac, jedan od dva projekta koje je opština Šamac kandidovala kod vlade Republike Srpske iz budžeta za 2018. godinu kroz program javnih investicija je jako bitan iz tih razloga što će on biti kapaciteta nekih 50 djece koje gravitiraju tom području Obudovcu i mjesnim zajednicama koji gravitiraju Obudovcu. Iz Odjeljenja za privredu i inspekcijske poslove iznijeli su prijedlog godišnjeg plana sistematske preventivne dezinsekcije i deratizacije, a za te namjene iz budžeta je izdvojeno oko 60.000 maraka. Također osvrnuli su se i na prijedlog programa mjera za sprečavanje, suzbijanje i eliminaciju zaraznih bolesti. Pored tih zakonskih obaveza mi smo imali obavezu praktično da za te programe mjera i godišnji plan aktivnosti pribavimo i saglasnost od Instituta za javno zdravstvo, što smo u suštini učinili. Time smo na neki način ispunili uslove da idemo korak dalje, da vršimo izbor najpovoljnijeg izvođača tih usluga i da izađemo praktično na teren i da te usvojene mjere provodimo na terenu. Iz ovog odjeljenja su dodali da što se tiče prodaje zemljišta koji se nalazi u vlasništvu ove opštine, da će to prodavati onim investitorima koji su spremni da grade i zapošljavaju ljude sa ovog područja. Kao što znate, vjerujem da se može i primijetiti da je tokom prošle godine jedna takva velika investicija i realizovana na našem prostoru, a i ove godine već je vidljivo da su krenuli radovi na dvije takve investicije. I vjerujem da će tih investicija biti još. Također, tačkama dnevnog reda su obuhvaćene i sljedeće teme: prijedlog programa i kulturnih aktivnosti u 2019. godini, informacije o stanju javne rasvjete na području ove opštine za period od prošle godine.